Obebanje su poznate po ljekovitosti i koriste se u medicinske i rekreativno-turističke svrhe. Banja Laktaši se nalazi u mirnom i prirodnom ambijentu okružena zelenilom. Temperatura njene vode je 30 do 31 stepen Celzijusov, bezbojna je, bez ukusa i mirisa, a izdašnost izvora, oko 40 litara u sekundi, je obezbijeđena tokom cijele godine. Zahvaljujući svojoj temperaturi i svom hemijskom sastavu, veoma je pogodna u liječenju kardiovaskularnih obolenja, što podrazumijeva stanja nakon srčanog infarkta, zatim obolenja perifernih krvnih sudova,